Šesti dani Bundeve 2020. Subota 17. oktobar u Velikom parku preko puta pošte u Kuli od 10 do 17 časova. Slatki i slani specijaliteti od Bundeve, izložba i prodaja rukotvorina, domaći proizvodi. Manifestaciju uz preventivne epidemiološke mere organizuju Eko Kula i turistička organizacija pod pokroviteljstvom opštine Kula. Dođite i uživajte sa nama u specijalitetima od Bundeve i divnom jesenjem danu.